Maligne bolesti su u stalnom porastu u celom svetu, pa i kod nas. Jedan od pet muškaraca i jedna od šest žena će tokom života oboleti od raka, a najučestalije lokalizacije su karcinom pluća, dojke i kolorektalni karcinom. U Srbiji godišnje od raka oboli 40.000 ljudi, dok 20.000 umre. Tokom 2018. godine u Severno-Bačkom okrugu je maligna bolest otkrivena kod 1.300 ljudi, dok je njih 660 izgubilo bitku sa kancerom. Ovo su podaci sa kojima smo dočekali mesec borbe protiv raka, a kako stručnjaci predviđaju, trend porasta će se nastaviti, pa će do 2040. broj obolelih porasti za 50%. Karcinom je vrlo kompleksna bolest. Uzrok karcinoma se ne zna, uglavnom, ali su poznati faktori rizika. Smatra se da na 2/3 faktora rizika se može uticati na taj način da ih možemo menjati i da ih možemo i eliminisati, što znači da uticajem na faktore rizika mi možemo da izbegnemo 40% oboljevanja od malignih bolesti. U faktore rizika ubrajaju se pušenje, povećana konzumacija alkohola, neadekvatna ishrana, manjak fizičke aktivnosti, gojaznost, izlaganje UV zracima i ionizujućem zračenju, određene infekcije. Kako sagovornica pojašnjava, genetska predispozicija, hormoni i oslabljeni imunološki sistem u znatno manjem obimu utiču na oboljevanje od faktora koji se odnose na stil života. Primetno je i da se rak otkriva kod sve mlađih osoba. Sve mlađi ljudi obolevaju, čak i deca. Tako da je zapaženo, bar mi svaki dan u našoj ambulanti, u svakodnevnom radu, moramo da kažemo da smo iznenađeni i da smo razočarani upravo takvim nalazima i takvim statistikama, naročito kod karcinoma dojke. Ono što je nekada bila najveća učestalost kod žena sa 60 godina, gde su bile retke žene koje su obolevale ispod 50 godina, mi sada imamo karcinome dojke kod žena koje imaju 25, 7, 8, 30 godina. Kako dr. Štrbac ističe, onkološka služba, uključujući ambulantu, dnevnu bolnicu i odeljenje, radi punim kapacitetom i tokom epidemije, a svi pacijenti sa dijagnozom maligne bolesti dobili su hemioterapiju. Radiologija u Subotičkoj bolnici omogućila onkološkim pacijentima da se urade sve neophodne analize koje su bile potrebne da bi se pacijenti dalje lečili, da li bi se operisali, primali hemioterapiju ili radioterapiju, također podrška i laboratorijske službe, znači sve što je bilo potrebno onkološkim pacijentima mi smo mogli da sprovedemo. Kako bismo smanjili obolevanje i smrtnost od malignih bolesti, važno je raditi na edukaciji i podizanju zdravstvene svesti kod stanovništva, kako bi se na vreme javili lekaru i u što većem broju odazivali na screening programe ranog otkrivanja raka, poručuje dr. Štrbac.